Nakon izuzetno uspješne realizacije prošlogodišnjeg Sarajevo Halal sajma, i ove godine će isti biti održan od 26. do 28. septembra. Predsjednik uprave BBI banke i glavni organizator sajma Amer Bukvić zahvalio je kantonalnoj vladi na čelu sa premijerom Edinom Fortom na podršci, ističući kako je ovo dobar primjer javno-privatnog partnerstva. Ove godine očekujemo još veći event nego prošle godine. Imamo jako velike delegacije iz cijelog svijeta. Mislim da ovo na jedan način pozicionira Sarajevo kao centar za proizvodnju halal hrane za Evropu. Pored hrane imamo vrlo aktivnu pokušaj promocije i halal turizma, koji također ćemo promovisati na Halal sajmu ove godine. Mi smo u razgovorima sa organizatorima ovog događaja shvatili da u stvari ovo je jedan od onih rijetkih događaja koji stavljaju Sarajevo na svjetsku mapu. Ne postoji u regiji ovakvi događaji koji pružaju priliku našim firmama da se stave na raspolaganje svjetski rastućem tržištu halal hrane. Ovo je nešto što ćemo mi u budućnosti podržati, jer je to prilika u stvari za sve ono što se mi borimo, a to je zapošljavanje i ekonomski rast. Amir Sakić, predstavnik Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i direktor medija centra Islamske zajednice u BiH, medijskog pokrovitelja sajma, istakao je da je halal proizvod u proteklom periodu u Bosni i Hercegovini i cijelom regionu zauzeo važno mjesto u javnom diskursu, da je široko prihvaćen te da konzumenti individualno prepoznaju njegove koristi, a firme poslovnu priliku. Kao što je poznato, Islamska zajednica još 2006. godine donošenjem odluke o formiranju Agencije za certificiranje halal kvalitete odlučila da se halalu prida dužna pažnja i već su postignuti određeni rezultati. Zadovoljstvo nam je, dakle, kao Islamskoj zajednici, da smo suorganizatori ovog skupa zajedno i, dakle, u saradnji sa BBI bankom i drugim partnerima koji pružaju podršku ovom projektu iz različitih uglova. Kako je agencija osnovana 2006. godine, pa evo do danas, septembar 2019. godine, u regionu gdje djeluje agencija, gdje je ovlaštena da djeluje i vrši certificiranje prema zahtjevima halal standarda, već je certificirano 141 kompanija. Od toga je 101 kompanija u Bosni i Hercegovini, a 35 kompanija u Srbiji, dvije u Crnoj Gori. I svakako imamo dvije kompanije koje su certificirane iznad Rašeg regiona, to je jedna kompanija iz Bugarske i jedna kompanija iz Turske. Drugu godinu za redom smo učesnici i raduje nas to da za 4 nepune godine od osnivanja udruženja imamo aktivnosti sinergijski upravo javno-privatnim partnerstvom predvođene BBI bankom, koja je uz dugogodišnje iskustvo u Sarajevo biznis forumu otvorila i ovaj novi segment, da dajući šansu našoj maloj privredi da bude velika u onome, a to je kvalitet. Sarajevo Halal Fair će ponovo na jednom mjestu okupiti predstavnike halal industrije iz zemalja jugoistočne Europe, drugih zemalja iz svijeta u kojima je razvijena ova industrija, kao i multinacionalnih kompanija koje su na globalnom tržištu prisutne sa halal proizvodima i uslugama. Partner ovogodišnjeg sajma je Vlada kantona Sarajevo.